بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Draga braćo i cijene sestre, govorimo o kazivanju, kuranskom kazivanju o Faraonu i Musa alejhiselamu i poukama na koje nas ono upućuje. Između ostalog, kuransko kazivanje o Faraonu i Musa alejhiselamu nas obavještava o tome da takozvani prirodni zakoni, da zakonitosti koje je svevišnji gospodar Allah Đelešanuhu postavio na ovoj zemlji i u kosmosu, jesu zakoni ili zakonitosti koje važe za njegova stvorenja, a koja se ne odnose na njega subhanahu wa ta'ala. Tako je rijeka koju je Allah Đelešanuhu dao uvijek bila opasna za malu djecu i često se potope djeca koja nepažnjom padnu u rijeku ili iz bilo kog drugog razloga se nađu sama u tako velikoj rijeci i naravno završe nesretno. Međutim, evo u slučaju Musa alejhiselama, Musa alejhiselam kao novorođenče, kao dojenče je u običnom sanduku kog je njegova majka po naputku Allaha Đelešanuhu sama napravila, bacila u rijeku, ona je poslužila da s njome Musa a.s. kao bespomoćno novorođeno dijete dođe do odredišta kog mu je Allah Đelešanuhu odredio, a to je upravo vila, dvorac faraona i njegove supruge koji su ga udomili i koji su ga posle toga odgojili. Dakle, rijeka u kojoj se u principu mala djeca ne snalaze i koja je razlogom njihove smrti i nesreće, u ovom slučaju je poslužila kao bezbjedan način prenosa dolaska Musa alejhiselama kao novorođenčeta do faraonove vile. S druge strane, more i okean koji je nesavladiva prepreka za čovjeka, koji ga može prijeći samo putem brodova velikih prekookeanskih i tako dalje, u ovom slučaju evo vidimo kako je Allahovom Đelešanuhu naredbom kojom on kaže samo budi i ono biva, kako u Kur'anu stoji, kako su Musa a.s. i njegov narod pješice prešli preko mora, tako što je Allah dao da se more rastavi, da se dole kopno, dno mora potpuno sasuši i da bezbjedno pređu na drugu stranu. Dakle, zakonitosti koje vladaju svemirom, zakonitosti koje se danas nama, nažalost, kroz obrazovni sistem, kroz škole od vrtića pa osnovnih škola pa dalje, serviraju kao prirodni zakoni koji sami po sebi funkcionišu, koji su neizostavni, koji su jednostavno obavezni, koji su neizbježni za čovjeka, da oni jesu rezultat jednog sistema koji sam od sebe vlada zemljom, kosmosom, svemirom. Međutim, nas Kur'an uči da to nije tako, da su to sve zakonitosti koje je svevišnji Allah Đelešanuhu postavio, kojima on vlada, koji su od njega sa ciljem da čovjeka iskuša, da čovjek u životu na ovom svijetu sebi pokaže koliko je vrijedan, da čovjek koji ostane na Allahovom Đelešanuhu putu, koji ustraje da bude pokoran Allahu, a ne ostalim putevima koji mu se nude, koji su u stvari stranputice, i da bi na osnovu toga bio shodno nagrađen ili kažnjen u džennetu ili džehennemu na onome svijetu. Dakle, Kur'an nas uči da te zakonitosti važe samo za ljude i da je njihov tvorac Allah Đelešanuhu i da on kad hoće može da ih promijeni i da učini da vatra ne prži, kao što je to bilo za vrijeme Ibrahima alejhiselama kada je bačen u vatru. Allah Đelešanuhu je rekao vatri kuni berden vaselama, budi hladna i spas Ibrahim alejhiselam. Kažu komentatori ovoga ajeta da je Allahova naredba glasila vatri samo budi hladna da bi se smrzao Ibrahim alejhiselam u vatri. Toliko je vatra pokorna, sve je pokorno Allahu Đelešanuhu. Dalje, kazao je budi hladna i spas Ibrahimu alejhiselamu. I tako je vatra bila hladna u odnosu na onu temperaturu u kojoj ona stvarno jeste, odnosno bila je one temperature koja najviše odgovara ljudskom tijelu, koja neće nauditi Ibrahim alejhiselamu.
Također, Allah dželešanu u ovom ajetu kaže kuni berden veselama, dakle budi, budi hladna i spas Ibrahimu alejhiselam. Da je Allahu dželešanu naredba vatri bila općenitog karaktera, da nije spomenuto da bude hladna i spas samo Ibrahimu, vatra bi izgubila svojstvo topline, svojstvo prženja i ne bi bila upotrebljiva, ne bi bila uopšte blagodat Allaha dželešanu čovjeku u životu na ovom svijetu. Ne bi se mogao njome ogrijati, ne bi mogao njome spremiti jelo i tako dalje. Međutim, Allah dželešanu je tada kazao da ona treba da bude hladna i spas Ibrahimu i ona je to samo bila Ibrahimu, a ne drugim ljudima. Svjesni dakle ovih činjenica koje Kur'an ističe kao dokaz Allahove moći i kao potvrda tevhida, jednoće stvoritelja, našeg vjerovanja da je Allah dželešanuhu jedan i jedini koji je svemoćan, koji svime vlada, da sve što se dešava jeste njegovo djelo i da biva ono što on hoće i da ne mora biti po ovim zakonima koje mi vidimo, koje mi svjedočimo, koje mi živimo u životu na ovome svijetu, na ovoj maloj prolaznoj planeti na kojoj smo privremeno. Da može, da mogu i ti zakoni koji su za nas nedokučivi, na koji mi ne možemo utjecati, biti drugačiji ako Allah dželešanuhu, njihov gospodar, njihov tvorac kaže da budu drugačiji. Zato samo sa tako jako izraženom dubokom svješću o Allahu dželešanuhu kao univerzalnom vladaru svega što postoji, izvoru svega što jeste i utočište svemu, onome koji će jednostavno čovjeka oživjeti shodno njegovom radu i djelovanju u životu na ovom svijetu, samo sa tako jakim imanom možemo biti pozitivni članovi zajednice u kojoj se nađemo, možemo i pored svih izazova i prepreka, svih problema s kojima se suočavamo, uvjereni da Allah dželešanuhu u njegovom moću može da nam da izlaz iz svake situacije, biti pozitivni, biti kreativni i raditi dobro na ovome svijetu i biti ubijeđeni da ćemo zbog toga zaslužiti džennet i biti spašeni na budućem svijetu. Molim Allah dželešanuhu da nam pomogne, da budemo takvi, da širimo optimizam, da širimo pozitivizam, da budemo iskreni primjeri, praktični primjeri djelotvornosti imana u životu na ovome svijetu i da tako zaslužimo njegov džennet na onom. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammed.